Gući Musa, pozdravite Jozo Perušović iz Posluša Musa. Daj mu, daj mu, daj mu, glava. Gući Jozo Perušović, spomeni Musa. Musa, Musa ove godine za mene što... Nemoj me nabijali, to je otvor, brate, kaka ne... Plazi ti na Musa. To sam rekao na koje... To je kola, popi. Kao i sam... Kola. Ovo je vode na kolu. To ti odvrata. Odmah je šina čakija. Inači je stran. Ajmo sot. Aj, kakva sestra, zabrata. Dobre, ova forma. Vaj, Gući! Neka, neka. Suto! Čuva malo nera. Malo, malo nera. Nera! Hakino! Jaki je nerim. Hakino! Hakino! Ja sam malo se jedin, nisi jedin. Hakino, le! Nera, gdje malo lijevo? Nera! Sve živa je bud, dobro. Ja se okrio jebote. Čega udara u brat, ne mre ga zakači. Dobro, dobro. Ova moj Saudi, vidim za kameru, kamera pati. Kamu si? Sedi šuta! Neki meri. Sedi šuta! Sedi! Ašaru! Šutite se! Ale mali! Momente se dvoje, završio posao. Ašaru! Oj, šta? Ašaro! Ajde mali! Ašaro! Akilane! Jebo majku, ta runa je teži. Ašaro! Ovo će ga Šarani umoriti 100%. Ma neće, Šarani. Vidit ću. Ašaro!
Ovo je drugi i nadetaj legenda. Umorit ćemo njega, ovi će sa čaru. Mustafa Čosića i Krilan. Ali mali. Ovo je teži i bolan. Na čaru. Na čaru. Oblačimo pare protiv njega. Na čaru. Ona je teži i bolan. Na čaru. 150 kima. Na čaru. Pare protiv struje. Ne, kako se na popola razvoli. Pašaru! Emovi! Pašaru! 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 Nero, malo desno, lijevo, Nero, Nero! Bježi iz kadra! Pašaru! Čivanje! Pašaru! A ljudi ovo u daleko. Čaru! Čaru! A bolje. Čaru! Čaru! A onoga šasija koga dvije. Šaru! Šaru! Ajmo, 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 ajmo. Da ti ova krila, Marija sam... A šaru! A šaru! A šaru! A mali! A šaru! A krila! A šaru! Hajde! A šaru! A mali! Gući, Mustafa, Čosić, Šaronja, Mjero, Nukić. Šaro! Ne da niko. Ne da niko. Vodi malo, Krilo! Vodi malo! Vodi malo! Ajde, Krilane! Ne ide, vaj, Krilane! Krilane! Mora zabrati, jedan centar na Mjero. Gdje ti imalo? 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 Pašaru! Boga mi njera tako nije objeće kola kila i napada ovo se na svadrama. Pašaru! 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 Ima kamerman, Pašaru!
Ajmo krilo! A Šaro! Dobra borba. Koji god pobjedi zaslužio. Uho mu je razgulio. Uho mu je razgulio. Najjači je Gući. A Šaro! Pusti kišobra, ne vidimo, ej! Voki, voki! Voda danas nisam ovaj priliku da vidimo čini se. Ajde, Čarvi! Ajde, Jelene! Dobri! Ajde, Mali! Kad smo imali zvije i desima Čizmića, oni su 15. vrena pobjedili u Grilju, do sve Husike. Ajde, Šaro! Svima se zahvaljuje koji ste došli on, njegov sin Ivar. Oženi! Posebno sponzorima koji ćemo kasnije pročitati još jedan put. Ali mali! Ali sedi, Čango mi je rekao, najavi njega je 19.9. Iako je Korida gore, kod Penave Čanja, ili Čanje pa Penave, najavi 11.9. da mi je to najdraži datum. Kada su slušani, ali mali! Solitari, oni ne boljeri u Americi, slušani Putovićima, Bastion, zvani Pukan, Edina Krčanića. Ali Šaro! Ali Putovići, ali mali! 11.9.2000. Ali Šaro! Možda je prije, ne znam tako, godina, znam da je Čaro rekao je 11.9. Dobro, ovo pare treba nek izgubi gore. Ajde!
da se mi nismo pratili. Sada treba sve dati. Aj, Krilo! Aj, Krilo! Poslije na gore ide na tom golu. Na struju se na gore. I nije je lekko. Edo, mi smo se platili. Ima Palovića iz Palovića. Nisu dobili, ali dobili. Trajeno su još jedna borba. Pauza, onda idu dvije udara. Čaro! Animali! Čaro! Čaro! On je kod kuće. Čaro! Ide, ide, Jasko Štiva, 37. To je Jaska Jaka. Dedo, dok nije završilo iz mene. Ljudi povjerovali, nema, nema. Stavi što ga potuknuje. Ej, ne, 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 ima Deda para. Nije vrijedno. Deda, on ima čaki. A ja imam skricu. Deda ima para. Hvala mu. Deda, popi opet. Hvala. Hvala. Zemek sjedno. Hvala, ustavno. Deda mora smakiti. Admire, koji god pobjede meni. Pusti, Deda. Mnogi me pitao kada će Šabi sa Bijelim stičati. Šabi u trećem jednom nemetanju. Šabi imaš veliku podršku. Mnogi se interesuju za Šabija. Nose tvoje majice, tvoje transparente, zastave. Žive za ovaj dan. Da vidim bijelog od Šabija. Ja vam kažem da ćete stavljati kada će mi još šteren sa svojim bijelim. Dobra ova borba, dobra, možda jedna od boljih borbi u današnjem dijelu Koride. Može li još jedan aplauz, gospodo, sa dijela kuću? Hajde, ono, tako je, tako je, gospodo, ovo su Paljike. 200 zajednica nadalna općina, Visoko i ovo je Bosna i Herzegovina. Dobri, oba dobra. Šaranja, Nero, Nukić, Gući i Mustafa Čuvoš. 20 minuta borbe. 20 minuta borbe. Mustafa Čuvoš, Skaknja.
kuvari. Jesmo Musa, lijepo daju na Gući. Nije Mjedane, nije Risanje, nije Jadra, nego Gući. Dobar Gući Musa, moram te pohvaliti pred ovom publikom koja se razumije ovaj sport, koja se razumije šta je borba. Nera, odjemo posebno priča, čuj Nera, tvojih navijača. Kako navijate, djeca? Kada se na zonu sam dalje od nas,